Dobrodošli u AB Kviz Pogodi tačan odgovor. Pitanje je glasilo, koja rasa psa ima najviši prag tolerancije na hipoksiju manjak kiseonika? Tačan odgovor je pod B. Tibetanski mastif. Tibetanski mastif je evolutivno prilagođen životu na velikim nadmorskim visinama Tibeta, gde je parcijalni pritisak kiseonika znatno niži nego u ravnicama. Zašto baš on? Ima gušću mrežu kapilara, efikasniji transport kiseonika i spor, ali snažan kardiovaskularni rad. Za razliku od rasa selektovanih za brzinu ili izdržljivost po ravnici, tibetanski mastif je građen za stabilnost u ekstremnim uslovima, ne za eksplozivni napor. Poređenja radi, sibirski haski je izdržljiv, ali ne visokoplaninski pas. Basen je prilagođen toploti, ali ne hipoksiji, dok je dalmatinac trkač, ali bez visinskih adaptacija. Zapratite naš kanal.